Na poziv inicijativnog odbora AH Mure 1. maj radnici ove fabrike danas su se okupili u krugu preduzeća gde je organizovano potpisivanje izjave o povlačenju saglasnosti za usvajanje UPPR-a. Kako stoji u pojašnjenju, izjave koje je danas potpisao veći broj zaposlenih, saglasnost za usvajanje unapred pripremljenog plana reorganizacije preduzeća AH Mura 1. maj, a za koji je ročište za usvajanje odloženo za 24. april, radnici su potpisali, a da prethodno nisu bili upoznati sa njegovom sadržinom, zbog čega su u skladu sa postojećom situacijom u fabrici odlučili da ovakvu izjavu povuku. Veliki je odziv. Znači, na tu soluciju smo se odlučili, znači, vidjeli smo da i menadžment i ovo, da uopšte nisu uspjeli da nađu kupce i da ide u nekom pravcu, da ova firma može da živi sa UPPR-om. I znači, mi smo se kao jedinstveni odbor odlučili na tu varijantu da skinemo to, da idemo u stečaj. Na osnovu toga, kad odemo u stečaj, imamo pravo na svoja potraživanja i imamo pravo iz Fonda solidarnosti nam sleduje, znači po zakonu, sad zavisi to da li će da budu 8, 9, znači maksimalno 9 prosječnih minimalnih zarada. Da bi otišli na biro i da bi imali bar overene zdravstvene knjižice. Zbog nepokretanja proizvodnje, koja je više puta najavljivana i odlaganja ročišta za usvajanje UPPR-a, i reprezentativni sindikati AH Mure 1. maj, ASNS i Nezavisnost uputili su zahtev rukovodstvu fabrike da se do 31. marta izjasni da li može, kada i u kom obimu da obezbedi ugovore sa kupcima za pokretanje proizvodnje i da li se od često pominjenih poslovnih partnera može očekivati neki vid saradnje. Odgovor oni znaju, mi imamo obavezu da organizujemo proizvodnju, nadamo se da ćemo dobiti taj minimum optimalne podrške iz Ministarstva Republike Srbije i da ćemo uz možda još važniju podršku naših ljudi koji se nalaze u skupštinskim klupama u Beogradu da nam otvore i dodatno pomognu u kontaktima sa ministarstvom da vrlo brzo ovaj gigant koji se zaista nasukao kao brod polagano izlazi iz krize u kojoj je zapao ponajmanje krivicom radnika. Izjašnjavanje radnika trajeće do 20. marta u vremenu od 11 do 16 sati. I ovo je prvo od aktivnosti koju je najavio inicijativni odbor AH Mure 1. maj, a koje će se sprovoditi u cilju rešavanja konačnog statusa radnika.